Protekle godine mi bilo druga godina našeg projekta prekogranične saradnje sa Hrvatskom na temu otpada. Ovdje u Subotici smo još i one prethodne godine postavili te naše nastrešnice za selektivno razdvajanje otpada. Prošle godine smo se bavili njihovim popravljanjem, saradnjom sa građanima, saradnjom sa čistoćom, da sve to nekako i funkcioniše. I na kraju smo imali anketu među građanima da vidimo kako su građani spremni kada im se omogući putem jedne ovakve infrastrukture selektivno razdvajanje otpada, koliko su spremni da razdvajaju i koliko oni koji to nisu imali su isto također spremni i šta i oni kažu. Tako da smo sve to sumirali na jednoj završnoj konferenciji koja je održana 12. januara u hotelu Galerija u Subotici, gdje smo imali preko 50 učesnika i iz Hrvatske došli su nam partneri i iz jednog instituta koji je radio analizu tih svih anketa i rezultata anketa. Štampali smo naše publikacije. Jedna je vezana za socioekonomska studija, su u stvari rezultati tih anketa koji su stručno obrađeni, a druga je knjiga koja se zove Razumeti otpad autora Marijana Galovića i Tihane Tarandek-Galović iz Zelene akcije, znači koji su bili naši partneri u ovom projektu. Mi smo na toj završnoj konferenciji, znači to je bio i događaj da prenesemo vlasništvo nad našim nastrešnicama gradu Subotici, to jest komunalnom preduzeću Čistoća i zelenilo. To je bio i jedan svečani trenutak, da kažemo, primopredaje vlasništva koje je u vrednosti od 28.682 eura ukupno, i sada to znači prelazi u vlasništvo grada i Čistoće koja će da se dalje brine o tome. CEKOR će naravno nastaviti da pripomaže u ovom nekom prelaznom periodu, obilazit će ove nastrešnice i dalje i odrađivati tu saradnju sa Čistoćom dok se oni malo ne uhodaju, i mi dalje nastavljamo da radimo na pitanju otpada. Znači, želimo isto da kažemo građanima, iako nam se projekat administrativno zamršio, da te aktivnosti ne treba da stanu, nego da treba da se nastave, i želimo da im se zahvalimo što su uzeli učešće u projektu, znači iz ulica Arsenija Čarnojevića i iz ulice Jolajoša i svi oni koji su dobili kompostere na poklon. Mi smo podelili 35 kompostera iz ovog projekta besplatno, kućni kompostero 350 litara, znači zainteresovanim građanima. Imali smo edukativnu radionicu oko kompostiranja i kako kompostirati. Znači, i želimo i njima svima da se zahvalimo što će sa svojih vrednih 10 prstiju da rade na nekoj održivijoj strategiji upravljanja otpadom. To su mali pomaci, ali evo, nadamo se da će i neki drugi projekti po ugledu na ovaj naš zaživeti i u drugim mestima i lokacijama. Da li planirate nastavak saradnje sa kolegama iz Osijeka? Sa kolegama iz Osijeka imali smo razgovore o saradnji i oni su zainteresovani. Tu smo, znači, prekogranična regija u pitanju, i kad god se bude ukazala mogućnost za neki zajednički projekat, mi smo zaista spremni na saradnju, jer pokazalo se da su oni odlični partneri, da poznaju oblast zaštite životne sredine, da umeju da se bave zaštićenim područjima. Oni imaju tamo njihovu zlatnu gredu, i tako da
sa njima ćemo zaista sarađivati, a evo sa nosiocem projekta koji je bio Zelena akcija, nastavljamo saradnju, počeli smo zvanično 1. decembra novi projekat regionalnog tipa koji je isto finansiran od strane IPA fondova, znači Evropske unije. Ovaj put je to regionalni program namenjen civilnom društvu i tu su konkurisale i druge organizacije koje se ne bave isključivo životnom sredinom, ali evo, životna sredina i nosilac projekta Zelena akcija je ovdje isto prepoznata među 180 aplikacija u jednom zaista kompetitivnom konkursu, da je to kvalitetna upravo mreža organizacija koja će se baviti jačanjem civilnog društva u ovoj oblasti. Znači, 15. januara smo mi bili u Zagrebu na zvaničnom predstavljanju ovog novog projekta sa znači, partnerima iz Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Kosovo, Albanije i Turska. To su sve zemlje koje će biti obuhvaćene ovim projektom. A Centar za ekologiju i održivi razvoj je jedini partner iz Srbije koji učestvuje na ovom projektu. Tu su nam i neke fondacije uključene kao partneri, kao što je fondacija Henrik Boll. Zatim imamo međunarodna udruženja u oblasti životne sredine, Friends of the Earth International i Friends of the Earth Europe, koje su dve najveće mreže organizacija u oblasti životne sredine u celom svetu i koje će nam pomoći da znači, u projektu donesemo tu neku potrebnu ekspertizu i potrebne vizije održivih društava, znači, na, i njihovu, znači, njihova iskustva delovanja na evropskom nivou. Tako da, bavit ćemo se energetikom, bavit ćemo se obnovljivim izvorima energije, bavit ćemo se prirodnim resursima. To je ono što je prepoznato kao potreba u ovoj regiji, jer smo svesni toga da se puno dešava, puno investicija baš u ovim oblastima i puno ima problema koji se tiču životne sredine, a i negativnih nekih trendova kao što su prenamena šumskog i poljoprivrednog zemljišta. I mi ćemo se baviti ne samo edukacijom, nego i zagovaranjem za neke održivije politike, znači u celom regionu i pojedinačno u državama. Čak ćemo u okviru projekta finansirati i male grantove namenjene zagovaranju drugim organizacijama koje su puno manje i koje će eto, moći kroz tu finansijsku podršku da neke svoje kampanje u oblasti prirodnih resursa i energetike urade. Tako da samim tim mislimo da ćemo dobro baš da ojačamo tu potrebnu saradnju prvenstveno civilnog sektora u regiji, a zatim i šire, i jer ovo zagađenje naravno ne utiče samo na države u kojoj imaju svoje granice, nego se ono i širi i preko granica, jel da, kada su u pitanju veliki projekti. I također želimo da znači, aktivnostima u ovom projektu pošaljemo jasan signal svima onima da sve štetne projekte koje prepoznamo kao štetne ćemo da znači, suprotstavljamo nekim održivim alternativama i da se borimo da nema štetnih projekata u regiji. Ja bih pre svega generalno rekao da je Evropska unija
znači Evropska komisija je sa 14 miliona evra podržala razvoj nevladinog sektora u regionu Jugoistočne Evrope, znači ne samo ekološkog nevladinog sektora, nego i antikorupcije, zaštite ljudskih prava, zaštite manjinskih prava, medija, transparentnosti medija, mnoštvo tema. I mi imamo utisak da Evropska komisija zapravo pokušava da uspostavi jednu veliku, da kažem, nevladinu formaciju, jednu veliku, veliki forum u kome bi se sve teme od životnog značaja za građane Jugoistočne Evrope, za demokratizaciju i priključivanje ovoga regiona Evropskoj uniji razmatrale i u kojem bismo mi praktično imali priliku da direktno, neposredno i vrlo efikasno komuniciramo probleme i potencijalne rešenja, kako s jedne strane sa vladama u regionu, tako s druge strane s Evropskom komisijom, ali i drugim važnim međunarodnim faktorima, tipa međunarodnih finansijskih institucija i tako dalje. U okviru tog projekta je podržano 18 mreža nevladinih organizacija i udruga i kako ih već u kojim zemljama nazivaju. Naša organizacija sarađuje u dva projekta, vrlo značajna projekta. Ovaj drugi ću vam malo pobliže sada opisati, znači to je projekat razvoja alternativne energetske strategije za region Jugoistočne Evrope. To je jedan izuzetno važan potez zbog toga što nevladin sektor pokušava da pokaže svoju ozbiljnost, zrelost i doraslost da se na ravnopravan i ozbiljan način, informisan način, uključi u diskusiju o razvoju najozbiljnijeg i najvažnijeg sektora za budućnost. Znači, što se tiče tog, da kažemo, realnog sektora, ne pričamo o tim formalnim, administrativnim i institucionalnim razvojima, nego pričamo o razvoju realnog sektora, gde je zapravo glavni fokus da se pokaže potencijal regiona za ispunjavanje obaveza koje proizlaze iz mape 2020-2050 Evropske unije, a to je u stvari dekarbonizacija kompletne ekonomije sa posebno značajnom dekarbonizacijom praktično do skoro 100% energetskog sektora. U okviru toga programa mi ćemo pokušati da u saradnji sa naučnim institucijama, sa političkim akterima, sa nevladinim organizacijama, ekspertima, razvijemo na bazi Opera dva modela, modela jednog kompjuterskog modela koji je razvila jedan univerzitet u Britaniji, da razvijemo model gde bismo imali izuzetno veliki broj inputa od energetskog siromaštva, utjeca na životnu sredinu, faktora razvoja, zatim potreba energetske efikasnosti i potencijala uštede, a sve sa ciljem da se pokaže da energetska, to jest resursna efikasnost ima smisla, da je ogroman potencijal za razvoj ekonomije, za razvoj novih radnih mjesta, za praktično izlaženje iz jedne sada već hronične i očigledno strukturalne krize Evropske unije i čitavog ovog regiona, koja zapravo pokazuje da Evropska unija nije zapravo ni svesna koliko iskrižde te potpuno, znači to je očigledno da je to jedna kriza koja se ne može lako prevazići zbog toga što je bazirana na strukturnoj grešci, a to je ugljena, to jest ugljena i fosilna energetika, znači bazirana na fosilnim gorivima i mi ćemo praktično stvoriti bazu, stvorit ćemo mrežu, priključit će nam se i nevladine organizacije koje nisu ekološke, i da pokažemo sve potencijale korupcije, sve potencijale negativne potencijale na zdravlje, na životnu sredinu, da bismo pokazali gde se tu sve kriju štete i potencijali da se stvari izmene. I još pored toga ćemo imati zadatak da praktično pokažemo neophodnost demokratizacije i neophodnost decentralizacije energetskog sektora u smislu spuštanja, znači decentralizovanje spuštanje na lokalne nivoe proizvodnje i potrošnje, gde bi se ovisnost o uvoznim sirovinama, posebno tu mislimo na fosilna goriva, ali isto tako i ovisnost o domaćim fosilnim izvorima, smanjila na minimum i čime bismo mi zapravo omogućili konkurentnost i održivost ne samo energetike, nego posebno svih sektora industrijskog, ali isto tako i demokratizaciju društva, jer sama decentralizacija vodi nezaobilazno vodi prema praktično smanjenju siromaštva, osnaživanju građanstva, smanjivanja pritiska socijalnog, ekonomskog i svih drugih pritisaka i u krajnjoj instanci vodi ka jednom održivom društvu, barem mi se tako verujemo. Sad, uz Božju pomoć, mi ćemo to uraditi. To je program od 2 godine, mi verujemo sa potencijalom da ga Evropska unija podrži još plus 2 godine. I sada,
Na bazi toga mi možemo da kažemo da ćemo mi imati priliku da radimo ne samo sa donosiocima odluka, nego ćemo svoje ideje i svoje vrlo konkretizovane planove na nivou država pokušati da, da predstavimo i lokalnim zajednicama, lokalnim vlastima, ne samo u Srbiji, nego u svim zemljama partnerima, to su Albanija, Crna Gora, Makedonija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, imamo partnera i Slovenija, imamo partnera i iz Evropske unije, tako da to će biti pokušaj da se neki način napravi taj jedan balans decentralizacije u kojem ćemo mi pokazati kako i na koji način treba da dođe do spuštanja koristi od energetskog sektora u džepove malih ljudi praktično i obezbeđivanja dugoročne održivosti.